Nastavljamo sa emisijom Magro parlament. Gospodin Gugan je otvorio jednu dobru temu, Ljubiša. Htjeli ste da se nadovežete sad na, na ovo oko potrošačak, ko, po koje ceni će mleko da piju, ako vaši ulazni inputi budu skupi ili već kako sad i mleko, koliko će biti? Izvolite na ovu temu sad da... da trebalo bi jako... Puno, Slobodno, izvolite jako ono što, što možete da... Jako puno jednu emisiju da, da. preporučujem da, da, da se izgovara o toj vezi. jer Mislim da je na, na sceni jedna opasna zamena teza. Da se slučajno ne desi da neko pomisli da mi tražimo sad nešto na uštrb potrošača. Ja ću vrlo jednostavno da objasnim, a posle ćemo da, da potrošimo još neki minut da elaboriramo ove troškove. Mi smo dve godine od prerađivača dobijali za litar mleka, pričamo o mlijeku ekstra klasi znači najveću cenu, to je bilo oko 25 dinara, dve godine. Mleko u prodavnicama, pasterizovano mleko, je bilo od 55,6 do 60 dinara plus. Posle dve godine tržište je odreagovalo prosperitetom, mleka nije bilo ni u Evropi, ni u regionu, pa ni u Srbiji i oni su bili prinuđeni da nam plate veću cenu. Mi smo sada dogovorili u okviru udruženja jedan model sa i mlekom kao najvećim otkupivačem za proizvođače mleka i taj model je fair. On kaže evropska cena, najšira baza EU 27 minus 5%. Mi se držimo tog dogovora uh, već godinu dana i oni nam isplaćuju takmično. traje taj dogovor? Da, znači, ta, traje. Uh, šta hoćete da vam kažem? Mi sada imamo nekih 34,40 čini mi se za, za liter ili 60 za liter mleka. Mleko u prodavnici sad ovo je suština i dalje košta 60, čak su ga oni i povećali za nekih 5%, koliko se sjećam pre par. Sad ja vas pitam. Dve godine su oni nama plaćali 11, 12 ili 13 dinara, druge mlekare su plaćali i ispod 20. Znači, ostvarujući čak 20 dinara razliku u ceni po litri mleka, pardon, 15 do, do, do ne znam koliko dinara, tokom dve godine. Ja sad pitam, ako su oni toliko na... Pa zašto nisu spustili onda i cenu mleka u prodavnici? Zašto ta, ta cena mleka... Ne, ne ulazim sad u trgovačke marže. Gledam samo finalnu cenu. Hoću na tvoje, da se osvrnu na tvoju, na tvoju uh, zapažanje. Zašto mleko tokom te dve godine nije koštalo 40 dinara? Jer nije bilo razloga da... Sad, zamislite koliki su oni profit kumulirali. Sad toliko o prerađivačima. Ali ja opet ne bi da, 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 da pričamo kroz tu dimenziju. Poljoprivreda i ministarstvo poljoprivrede ne treba se bavi socijalom. Poljoprivreda nije socijalna kategorija. Ja volim da seljak ovde bude kao ja i ja sam seljak, da bude bogat seljak, da taj posao ima nagradu i da ima smisla. Da naš seljak ne izgleda kako izgleda u najvećem broju slučajeva, ajde ovde Bože pomozi, idite malo dola u Istočnu Srbiju, u Južnu Srbiju, da vidite kako živi taj narod. I to ne treba da bude personifikacija seljaka. Seljak mora da bude Čovek koji je cenjen, poštovni, koji možda živi od svog rada, koji je uzme, bude rečeno, jako težak. Molim vas. Znaš kaj će to biti u Nikad. Kod nas nikad. Dodajte, izvolite. Što se tiče troškova, ja upravo o mi i govorim. Nije samo mleko, tu i meso. Složili smo se da ratarska proizvodnja baza, da je ona najnerazvijeniji oblik poljoprivrede i da se snaga jedne zemlje. Meri po razvoju stočarske. To je dodata vrednost. Tu su, da kažem, komplikovani poslovi. Tu je više radnik, Tu je više te, moderne tehnologije. Tu je više inputa. I naravno da i taj rezultat treba da donese u finalu veći izvozni proizvod, veći bilans, bolji bilans, spoljotrgovinski i tako dalje. Šta hoću da kažem? Nije na nama, nije samo na tržištu, nego je i na državi da reaguje u opasnim i kritičnim situacijama kao amortizer. Za to se obezbeđuje jako puno sredstava, to je neko izmislio pre nas i neko nije odustao, odnosno niko nije odustao, jedino opet ponavljam, Srbije je napravila eksperiment. I za rezultat imamo potpunu degradaciju stočnog fonda i proizvodnja mesa i proizvodnja mleka. Mi imamo, mi imamo još jedno... Čekaj, gledao te da ispoštujem pa vi. Halo! Halo! Ili imamo neko na vezi? Halo! Nema gledalac, izvoli. Pa na ovo to i sad što je Ljubiša rekao da ne budemo mi socijalna kategorija, da, da, da mi ne brinemo o, socijali. Pa upravo to, to govorimo već, već više od, od 15 godina. Zašto taj ministar kad je govorio, ako ste slušali pre nek, možda mjesec dana kad je rekao oni su održali cenu mleka, standard građana, Evo na koji način su održali, upravo stvarajući nama na teret, ovareći na teret. A zašto taj potrošač ne može da kupi mleko? Pa zato što ne može, što država, država nije mu omogućila da radi. Je li da radi? Da ima plato, ovo bane što si ti rekao, veću. A neka mu ta, ta vlast ili ova dosadašnja ili ova buduća, nek mu omogući platu veću, nek mu omogući da radi, da svi oni koji dobijaju socijalnu pomoć neopravdano, ima koji dobijaju opravdano, ali da naprave malo neko sito pa da prorešetaju, da oni koji dobijaju neopravdano da ih zaposle, pa da oni imaju platu, onda će oni moći da kupe mleko i da kakuška 60 dinara. I da nam bude veća potrošnja. Dinar. Mleko I biće i veća potrošnja. Mleko je jeftino zato što svako jutro kad dolazim na posao, kolone automobila sa jednim u, u, vozaju se kao da gorivo nije 150-160 dinara. Prema tome, mleko je, ima, jeftino je mleko. Ba htio se, ne, ja sam tjela, mi, samo... Mi trošimo 60 litara mleka po stavniku godišnje, ako dodamo sireve i otlove prirađevine, to je 80 litara. U Evropskoj uniji je 160 litara, to, znači duplo više je prosek. Ali ako bi sad to proračunali na broj stanovnika, da li bi mi, mi ovako nemamo dovoljno Prvo, mleka domaćeg? I opada, pro, rekao sam, opada proizv, opada proizv, grla, u za to zato i opada i... Od, za, Kako opada? Odr... pa imate sad najavu ministra koje je bilo, pa sad Ko? dele krave po Srbiji koliko hoćete ljudi, šta mi je? O, ovo klanje po ovim, da, po ovim današnjim ja, nemojte, pa vidite, ne sada... pa, evo, pa, nemojte evo, ljudi, evo, pa čekaj, što ne imate, ne evo ovako sad, pa čekajte, imate 50.000, gde ili... ja su, čekam... su krave od bivšeg ministra, na kojoj granici? Uvoze, uvoze sad krave i naplaćuju krave. Pa čekaj, krave, na kojoj granici su stale prošle ministra krave. krave? Čovjek ima krave, ali možeš ti da prodaš sad junicu za 2200 evra minimum? Nemam pojma. Nisam a oni Bezni, uvoze probavljen. krave, a ja dam kravu čekaj, imamo koja ima 53 litre uvoz, Pa imamo 5.000, sad, ja sad gospodin pomoćnik ministra je najavio 5.000 grla da će biti, pa na koje su krave? Pa zašto ne uzme od čoveka krave? Zašto uzima da je, da je novac Austriji, da je novac Nemačkoj, da je Francuskoj, već od koga uzimaju. A pogledajte u svim opštinama ljudi dole. I jeftinije da bude. Jeftinije. Kravu sam prodao po... Pazi, ja sam ustvario cene, ja oznaju ljudi. 1800 evra, ko dobije sad za kravu, to je ekstra cena. Pa baba, Ali ta on... krava je davala, daje pre 10 litara mleka. Krava koju sam prodao komši, koji ću u kovilju da, za 1600 evra... A što si dao? Pa ja jednostavno nemam živce da trpim to što se dešava u Mlekari. Ja se bavim Ljubiša, molim te. Đorđe, molim te, moraš da budeš parlamentaran sad. Jer ne, viš ne mogu da budem parlamentaran kad, kad neke stvari ne, ne idu kako treba da idu. Onda bi pucao na Boga. Izvoli, Ljubiša, ne, kratko, da nam, ja, ako možeš da nam... Eto... Ja razumem nezadovoljstvo i ja sam nezadovoljan. Samo što je, da kažem, ajde, mi se bavimo ovde ne samo uh, zato što imamo mi lično problem, nego imamo valjda i višak odgovornosti za nas, naše članovi, i za situaciju, pa se, da kažem, dodatno u slobodnom vremenu bavimo i ovom vrstom uh, aktivnosti, ili kako, kako već da, da kažem. Uh, Pokušavamo nekom da objasnimo nešto i to nam jako teško ide. Nekome ko ima, uh, koji je plaćen da misli o nama. Mi nismo plaćeni da mislimo o njima, pa upravo iz viška neke društvene odgovornosti ili brige za ovaj narod, nemojte da me shvatite, nisam ošte patetičan, ali jeste tako, ja to svaki dan gledam, se bavim ovim. Ja tvrdim, nekoliko puta sam to rekao javno i promišljao sam nekoliko puta o tome, da Srbija ne proizvodi ničega dovoljno. Te priče da smo mi ostvarili suficit, nikad niko nije rekao, a koliko bi mogli da imamo Da, da radimo se, drugačije. Da, da. Te priče da mi zadovoljavamo domaće potrebe, pa ja opet kažem, koje to jadne domaće potrebe mi zadovoljavamo? Vi u Komori imate jako dobru statistiku, to može da se izmeri. Mi smo posljednji ili na pretposljednjem mestu i po potrošnji mleka, i mesa, i voća, i povrće. Jedino po potrošnji hleba, što je odlika siromaštva, smo, da kažem, bili negde, negde pri vrhu. I to opod. O kakvoj potrošnji mi govorimo? O kakvom zadovoljenju potreba govorimo? I da li se iko pozabavio šta mi količinski, a potom, ne daj Bože da pričamo o strukturi. Taj kukuruz tjete? kome se oni hvale da izvozimo, taj kukuruz ja, ide kao stočna hrana. Pšenicu koju izvozimo za Severnu Afriku, uglavnom a, i Bliski istok, također ide kao stočna hrana. Mi nigde odmakli nismo ni u strukturi proizvoda koje bi... Znači, mi smo za debelo, debelo restrukturiranje. Josip, imamo neko na pa ćemo Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ja bih vas zamolila, pozdravljam vas pre sve, svi u studiju, ima vas jako mnogo. Hvala. Vas gledam redovno, gospodine, a ovaj gospodin malo pre što je pričao, sad je završio, divim se njemu i pozdravljam njega posebno. Ne znam kako se zove. Ljubiša, da... Ljubiša se zove direktor BD Agra i predsjednik je udruženja Da Bog da, da Bog da žive o sto godina u njegova porodica. Znate šta da vam kažem. Ako bi bilo takvih ljudi koji bi osnovali partiju i borili se za poljoprivredu, za proizvodnju, za seljaka, verujte da bi pobedili. A ovaj koji čuči na njivi i drži ono šaku zemlje, znate, maneken, je ovaj, naš, to nje, čekajte, molim, zvolite mi... <laughs> Izvolite. On kaže da je to budućnost naše, naše dece. On kaže naše. Oni su svoju decu obezbedili do 20. kolena. A kažite šta će naša deca? Vojvodina bi mogla da hrani celu Evropu, da ima ko da upravlja, i da ima ko da vodi. Inače, oni se svi bore za sebe i da vladaju koliko je Tito vladao a i do penzije da vladeju. Ja mislim da treba stručnjaci da se organizuju, ekonomisti, agronomi, kao ovaj gospodin Boga poživeo, pa da naprave partiju, ja mislim da bi oni pobedili. Inače, nema nam izlaza, propala privreda, poljoprivreda, uzalu što vi gospodine pričate, svaki vas dan slušam godinama. To niko vas ne sluša, oni samo gledaju da su na vlasti i da što duže vladeju. Hvala vam lepo i prijatno. Hvala i vama što nas gledate i slušate ja moram da se zahvalim. Ovo je bilo za mene vrlo drljivo i drago mi je to da... da ja viš koje gledalce imamo to, tako to, ovo, pa ne poznaju. I, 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 to je također... Ne znam kako malo sam uzbuđen, ovo sam ja emotivno doživao. Činjenica je da, da se vi vas dvojica bavite, ste počeli u nekoj baraci tamo i da se bavite dugo godina Ja 30 ja 13 godina da tretirate ovu temu ja sem gospodina Trnavčevića ne poznajem ni jednog da kažem novinara koji se na iskren način bavi ovom ovom temom a ne ne ide nam nikom ovo što kaže ne ide iz ovog biznisa ili posle ne ide na ruku odijom javnosti i i stalno treba da se vratimo na ono moramo se vratimo na korene moramo se vratimo na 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 na, na suštinu problema I za mene suština problem počela onog trenutka kad smo mi kao deca. umjesto da opsujemo nekoga, mi mu kažemo seljačina. Mi ga uvredimo time što mu kažemo seljačinu. E to kod Nemca ili kod Švajcarca ili ne da Bože kod Francuza ne bi nikada doživjeli. Zato što se oni kroz generacije vas pitaju da onaj Bauer u Nemačkoj on dođe sa svojim Mercedesom, njemu se nakloni svaki onaj koji, koji živi u gradu ne znam, u i se vrati čini, na svoje. U Danskoj čini mi pa ima, se ministra, da ministru da poljoprivrede, ministru poljoprivrede svi ustaju kad ovo. Josip, si da si dodaš, te, tebe sam prekinuo. Da, teo sam da dodam, da. baš Slaviša što si rekao, kod ministra ovaj u Danskoj sede i u, do, u, kancelariji. Znači sljedeća kancelarija sedi predstavnik stočara, a u drugoj predstavnik ratara. A teo sam još ovo, pošto sam sad čuo večeras, da je izašla uredba za, za nas stočare, pa bih teo da, da pitam, da malo pojasne ovaj, kako su nas kategorisali što se tiče hektara i ovaj, e, kako će nas izmeriti, pošto mi svu letinu koju skinemo sa, sa, sa njiva, o, kroz mleko, znači o, prođe kroz krave i kroz iskrenu krava. Kako će nas okarakterisati? Ja nisam port parol vlade i ne radim u vladi, ali imam informaciju da je danas saopštio... Šta da je najnovije u od danas? Ministar je danas saopštio poljoprivrednicima će biti avansno na raspolaganju 3 milijarde dinara za prolećnu sestvu, a raspodela sredstava počinje 17. aprila. Mi kazao je ministar Petrović i da najavio da će vlada Srbije doneti uredbu o tim sredstvima za poljoprivrednike. Poljoprivrednicima će biti Će, poljoprivrednici će dobiti po 1500 dinara po hektaru za žitajice, 4000 dinara za industrijsko bilje, a 2000 dinara za krompir. Cilj države je da poveća poljoprivrednu proizvodnju jer se to prirodno grano bavi 800.000 porodica u Srbiji, dok je za polovinu agrar primar da delatost objasnio ministar Petrović. Ministar Petrović je još izjavio da, i da će rok za preuzimanje regresiranog goriva namenjenog poljoprivrednicima biti produžen za mesec dana, odnosno do 15. maja. Država subvencioniše ukupno 80 miliona litara dizel goriva i to sa regresom od 60 dinara po litru. Tržišna cena dizel goriva D2 iznosi 141 dinar po litru, a regresirana cena za poljoprivrednike iznosi 65 dinara po litru, dok je prema ugovoru sa NIS-om 125 po litru. Istakao je ministar Petrović. To je današnja Eto informacija to, to za mjene. javnost. Krstanoviću, htjeli kratko ja, nam to je, ovog... privodimo ja, nekako, ja sad pa da privodimo kraju. Ja ne radim u vladu. A, pa ne, samo da... Da predložim preporuku jednu sa ovoga divnog skupa. Obzirom da je predsednik države rekao da je poljoprivreda kičma naše privrede, a u uspuću iskoristiti priliku da kažem i za mala i srednja preduzeća da su lokomotiva, da poručimo odavde da moraju te dve grupacije ući u institucije sistema. Bez toga vrtićemo se stalno u krug, prosipaće se mleko, traktori će biti na drumovima, ništa nećemo uraditi. Znači, osnovni osnovni zahtev treba da bude ulazak u institucije sistema i onda na tom nivou razgovarati ravnopravom sa njima, jer oni uredbu danas donesu sutra ukinu prema... Sa uredbama se vratu. vrata. Tako, Josipe. Hvala. Pe... E, ne mogu da ne prokomentarišem ove uradbe. Pa ovo kao ovaj dečija igra. tete volim, tete ne volim, tete dam, tete uzmem. Pa do, Vaskrs je, pa treba pokloniti. <laughs> pa ajmo. Pa čekajte, to, ma, i ovo ovaj ima izbilnosti. izbiljnosti. Pa, pa ako vidite ako da smo, ima, čim ovako piše Ako ima ovako, para, piše, ima. Ako nema, nema. Ne danas ima, sutra nema. Imali smo refakciju ovaj za naftu koja je 7 godina funkcionisala, sad smo izmislili bonove i pravimo gužve, favorizovali. Pa isto, ajmo, ajmo, pa danas ajde spomenu bilo, Danas nije bilo na pumpama ne, nafte. Čekajte, ajde spomenu monopol o, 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 isporuci goriva. Sad. Samo nisi je, ovaj dobio da do prodaje tu naftu. A, o, gospodo, a o, monopol, šta ćemo tu sad tamo vamo? i tako dalje, i tako dalje. Kratko, logo, je sipaio, logo, pa ćemo, evo tema. kraju pa ćete vi još da zaključati. Pa da. ja bih kratko rekao da ovaj, u ovom momentu i u ovoj situaciji je nekome cilj da uništi sto, stočarstvo. Samo to rekao. A zna se ko uništava stočarstvo na ovaj način. M mogu slađe, da kažem još... A što, što da pijem vašem ljubom kada je slađe ovo iz uvoza? Bro. Pa jeste. I uvezli su nam i krave. Sve su nam uvezli. Znači, sve suđe bolje, samo naše ništa ne valja. Toliko. Đorđe. Pa, ja bi... Šta ti je poruka iz agroparlamenta odavde da da da? Poruka je da moja unuka, koja ima tri godine, pije dve litre mlijeka. Ne. E, sa, izvini, samo mora, rekao... moram još ovo da dodam. Joca se ispitio istraživo negdje kao učiteljica pitala u Beoradi ove dečake i devojčice, odakle se dobija, kaže, mlijeko, kaže iz Tetrapaka. Da. A ovo što je Bane rekao, koliko tršimo mleka 60 litara. Sad uzmite koliko imamo dece. I kad bi svako dete bilo u mogućnosti da pije kao što moja unuka pije, koliko bi trebalo nama mleka. To, to treba da mu je pokazatelj koliko nama treba još da, da napredujemo, koliko treba država da ulaže, da podstiče, da bi e, došla do nivoa koje, koje je potrebe stanovništva. A na, na ono što je rečeno e, ko je bio seljak ranije, vi verovatno svi znate šta su, šta su oni, oni gunjevi. E sad ako ste primetili, na jednim gunjevinima je onaj cvet, lala ili tulipan, bila uspravno. To su bili seljaci. Kratko, molim te kratko. Nosili. A one gospoda su nosili gunjeve gde je cvet bio dole. To je bilo poštovanje prema seljacima. Građani su poštovali seljaka, a šta sada? Ljubiša, poruka iz Agroparlamenta. Ja ne očekujem da će bilo šta sada da se promjeri. Znamo da su izbori. Ova tema će da sačeka novu vladu, novog ministra. Ajde se nadamo, ako Bog da, da će da dođe neka, neko ko i ole razume ovu situaciju, da ćemo morati u saradnji sa nama da menjamo ozbiljno celu situaciju. Umesto uredbi da imamo strategiju koja će da važi 3 do 5 decenija i da se primenjuje bez obzira koja vlast bila i koja vlada i koji, koji ministar da svaki mora da je poštuje i da sprovodi i da onda neće biti ovakvih problema. Više ćemo koristiti u budućem periodu reči dakle, ljudi iz udruženja gospodin Ljubiša Jovanović, na čijem je on predsjednik, ali isto tako mislim da moramo više i slikom pokazati dakle, da su najjači nezasluženo kažnjeni, bukvalno rečeno, jer ovo zaista što su uradili sa njima, ovo je prevazišlo svaku meru i to može da se desi samo u Srbiji i u jednoj drugoj zemlji. Čuli ste, počnevi gledalci, vaše i naše goste, a mi sljedećeg utorka druga tema, drugi gosti. Prijatno i sve najbolje.